Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je Allahov salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju i u svakom stanju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, po njemu uskladiti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Upoznaj svoju vjeru. U ovim našim emisijama govorimo o propisima naše lijepe vjere Islama, o čistoći, taharetu, namazu, postu, zekatu, hadžu, trgovini, nikahu, odnosno braku i ostalim propisima naše lijepe vjere. U našoj zadnjoj emisiji počeli smo govoriti o nekim propisima abdesta, pa smo rekli da se pod abdestom misli na obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala pranjem određenih dijelova tijela na spomenuti način u šerijatskim tekstovima, u šerijatskim dokazima. O obaveznosti, propisanosti abdesta govori Allahova subhanahu wa ta'ala knjiga Kur'an i Kerim, kako Allah jalla wa ala spominje abdest i njegovu obaveznost, propisanost u 6. ajetu sure Al-Ma'ida, kada kaže: Ja ejuhalladina amenu, iza kumtum ila salati, faqsilu vujuhekum wa ajdijakum ila al-marafiqi, vamsahu bi ruusikum wa arđulekum ila al-kabein. O vjernici, kada hoćete da namaz obavite, kada ustanete da namaz obavite, onda operite svoja lica i svoje ruke do iza laktova, i potarite svoje glave i operite svoje noge do iza članaka. Također u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam na mnogim mjestima se spominje dokaz da je abdest obavezan. Pa tako kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Doista Allah subhanahu wa ta'ala neće primiti namaz bez prethodno uzetog abdesta. I brojni drugi hadisi. I sam Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam konkretno prije obavljanja namaza, ukoliko ne bi imao abdest, obavezno bi ga uzimao. Stoga su svi islamski učenjaci složni, naprotiv, svi muslimani su složni da je obaveza uzeti
abdest za namaz, da se namaz ne može klanjati, niti će namaz biti primljen bez prethodno uzetog abdesta. U našoj prošloj emisiji također spomenuli smo uvjete ispravnosti abdesta. Da bi abdest bio ispravan, mora ga uzimati osoba koja je musliman, koja je umno sposobna, koja je dostigla godine raspoznavanja, da može raspoznavati dobro i zlo, da može nanijetiti i slično, a to su otprilike šesta ili sedma godina. Zatim, četvrti uvjet ispravnosti abdesta jeste da se nanijeti, zatim da se koristi čista voda, da se abdest uzima čistom vodom, zatim da se otkloni svaka prepreka koja stoji na putu dolaska vode do tih dijelova tijela koji se obavezno moraju oprati, zatim obavezno pranje tih određenih dijelova tijela koji su spomenuti u prethodnom ajetu sure El-Ma'ide, šestom ajetu sure El-Ma'ide, zatim da se ti dijelovi tijela peru uzastopno i bez prestanka. Dakle, to je otprilike nekih devet uvjeta koji se moraju ispuniti da bi abdest bio ispravan. Od tih, dakle, obaveznih dijelova tijela koji se moraju oprati prilikom uzimanja abdesta da bi abdest bio ispravan, jeste dakle cijelo lice, odnosno od vrha čela, odakle izniče kosa, do ispod brade i od uha do uha, s tim da se također moraju isprati usta i nos, zatim da se opere desna ruka od vrha srednjeg prsta do iza lakta, lijeva, dakle desna ruka, zatim lijeva ruka, do, dakle, potrebno je obratiti pažnju od vrha srednjeg prsta do iza lakta, zatim da se potare glava i da se operu noge do iza članaka. I ovo je neophodno oprati makar jedan put, da bi abdest nam bio ispravan. U ovoj našoj emisiji uz Allahovu dozvolu govorimo o još nekim preporučenim radnjama prilikom uzimanja abdesta, odnosno još nekim dijelovima tijela koje je lijepo oprati ili, dakle, na koji način se peru spomenuti dijelovi tijela, kada je obaveza uzeti abdest, zašto je obaveza uzeti abdest, za što je preporučeno uzimati abdest i šta to kvari abdest. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poduči njegovim propisima koje nam je on propisao u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu ili sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa ala alihi wa sallam. Nastojimo i mi da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala što je god moguće više da nam olakša našu vjeru i da nas poduči našoj vjeri, jer je došlo u vjerodostojnom hadisu kod Buharije i kod Muslima, kome Allah želi dobro, poduči ga propisima njegove vjere. Pa ga molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poduči propisima njegove lijepe vjere Islama. Dakle, od sunneta lijepih pohvalnih radnji prilikom uzimanja abdesta jeste i da se izgovori bismillah. Da se izgovori bismillah prilikom uzimanja abdesta. Prije nego li otpočnemo sa uzimanjem abdesta, kada donesemo nijet u sebi, onda, dakle, preporučeno je da izgovorimo bismillah. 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 Dakle, nije potrebno reći bismillahirrahmanirrahim, već, dakle, samo bismillah i ništa drugo. Nije prenešeno od Allahovog poslanika, sallallahu alihi wasallam, da je on učio neke određene dove. Dakle, preporučuje se na početku abdesta da se kaže bismillah zbog određenih hadisa ili posebnih koji se odnose na uzimanje abdesta i općenitih hadisa, da je preporučeno svako dobro djelo otpočeti sa bismillom. I također prenosi se od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je na kraju abdesta učio određenu, dakle, dovu. To je ono što se prenosi od dova Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem tokom uzimanja abdesta. Najbolja uputa jeste uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa alihi ve sellem. Dakle, od sunneta prilikom uzimanja abdesta jeste da se izgovori bismillah. Ukoliko bi se bismillah zaboravila, inshallahu ta'ala, abdest je ispravan. Zatim, preporučeno je oprati zube misvakom ili četkicom, pastom za zube i slično. Zbog hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, da se ne bojim da ću otežati svome narodu, preporučio bi im pranje usta, pranje zuba kod svakog uzimanja abdesta. Da me nije strah
bojim se da će otežati svome narodu. Da znam da neće otežati svome narodu, preporučio bi im, odnosno naredio bi im da peru svoja usta, svoje zube kod svakog uzimanja abdesta. Zatim od sunneta je da se odmah na početku uzimanja abdesta, dakle kada se donese nijet, kada se izgovori bismillah, kada se operu ili zubi misvakom ili četkicom pastom za zube, da se operu šake tri puta. Da se operu šake tri puta ili dva puta ili jedan put, kako je to na sve razne načine činio Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Zatim, prilikom ispiranja usta i nosa. Prilikom ispiranja usta i nosa preporučeno je, lijepo je da se dobro isperu usta i nos, odnosno da se ubaci više vode, malo više vode u usta i nos i da se na takav način dobro isperu usta i nos. Jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na takav način bi ispirao usta i nos prilikom uzimanja abdesta. Jednom od svojih ashaba po imenu Laqit ibn Sabire preporučio je وَبَالِقْ فِي الْإِسْتِنْشَاقِ إِلَّا أَنْ تَكُونَ صَائِمًا. I dobro ispiraj nos osim kada si postač. Osim kada si postač, kada postoji bojazan, dakle, da voda ne siđe u grlo. Zatim od sunneta lijepih preporučenih radnji prilikom uzimanja abdesta jeste kada peremo određene dijelove tijela da trljamo ih prilikom pranja. Da trljamo te dijelove jeli, tijela prilikom pranja, njihova pranja vodom. Također lijepo je da se operu dijelovi tijela između prstiju. Dakle, da se protrlja prstima jednim između drugih i također analogno tome da se jeli, malo protrlja kroz bradu, da se provuče prstima kroz bradu onaj koji ima malo dužu bradu. Od sunneta je također da se uvijek da prednost desnoj strani kod dobrih dijela, kod ibadeta, pa i u ovom slučaju kada se uzima abdest da se prvo jeli, pere desna šaka pa lijeva šaka, zatim kada dođe desna ruka pa lijeva ruka, desna noga pa lijeva noga i slično. Od sunneta je također lijepih pohvalnih radnji da se abdest uzima nekada jedan put, nekada po dva puta, nekada po tri puta, odnosno da dijelovi tijela koji se peru više, za koje postoji dokaz da se peru više puta prilikom uzimanja abdesta, lijepo je ponekada ih oprati samo jedan put, ponekada dva puta, ponekada tri puta, a nema smetnje ukoliko bi se jedan dio tijela oprao dva puta, drugi tri puta, drugi dio tijela tri puta, treći dio tijela jedan put i slično. Dakle, nije obaveza prati dijelove tijela samo jedan put ili samo dva puta ili samo tri puta. Pogrešno je ubjeđenje onih koji kažu da je neophodno svaki dio tijela prilikom uzimanja abdesta oprati tri puta. Ne. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, kako bilježi imam Buharija u svome sahihu, ponekada bi uzimao abdest prajući, jeli, prilikom uzimanja abdesta prao bi dijelove tijela jedan put, samo jedan put, zatim ponekada bi uzimao tako što bi pravo dijelove tijela samo dva put, jeli dva puta, svaki dio tijela po dva puta, izuzev, jeli, potiranja glave i također prenosi se da bi pravo po tri puta. Tako dakle da nema smetnje, naprotiv od sunneta je da se jeli, nekada pere jedan put, nekada dva puta, nekada tri puta. I također od sunneta je da se prouči dova kada se završi sa uzimanjem abdesta. Stoji u hadisu Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala koji nam prenosi da je Allahu alaihi wa sallam rekao, nema nikoga od vas da kada uzme abdest i uljepša svoj abdest, dakle uzme ga u potpunosti, pa nakon abdesta da kaže ašhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah wa ašhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh, dakle svjedočim da nema istinskog Boga, dostojnog obožavanja osim Allaha jednog jedinog koji nema sudruga, kome niko nije ravan, i svjedočim da je Muhammed Allahov rob i njegov poslanik. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ko lijepo uzme abdest pa prouči ove riječi nakon uzetog abdesta, otvaraju mu se sva džennetska vrata. Svih osam džennetskih vrata mu se otvara da uđe na njih,
na ta vrata, na koja god hoće od tih osam vrata. Dakle, to je nešto od lijepih preporučenih radnji prilikom uzimanja abdesta. Šta to kvari abdest? Koja djela, koji postupci, radnje kvare abdest? Poništavaju nam abdest, nakon tih dijela nemamo više abdesta. Ne možemo klanjati, već nam je obaveza da idemo i ponovo uzmemo abdest. U našem narodu, kod našeg naroda, mnogo šta je uvriježeno ukoliko čovjek učini to i to izgubio abdest. Ukoliko učini to i to izgubio abdest. Ukoliko opsuje. Naravno, psovka nije dozvoljena. Nedoliko je muslimanu da psuje. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nikada nije psovao. Nije govorio proste riječi. Tako isto i njegovi sljedbenici ne bi trebali da se koriste takvim rječnikom. Međutim, ako se desi da čovjek nešto opsuje, psovka ne kvari abdest. Psovka ne kvari abdest. Kod nas također u narodu je uvriježeno da ukoliko se odrežu nokti, čovjek je imao abdest pa odrezao nokte, gotovo izgubio je abdest. To je isto kao ukoliko se čovjek ošiša. Dobro, imao si abdest, otišao si na šišanje, ošišaš se, jesi li izgubio abdest? Nigdje ne stoji u hadisima, niti govoru islamskih učenjaka, priznatih i poznatih, da to kvari abdest. Dakle, radnje koje kvare abdest, ukoliko nam se ovo ili nešto od ovoga desi, nemamo više abdesta. Prije svega, dakle, obavljanje male ili velike nužde. Obavljanje male ili velike nužde, dakle, fiziološke potrebe. Ukoliko obavi se mala ili velika nužda, više nemamo abdesta. Kao što kaže Allah dželle veala, auđa'a ahadum minkum minel ga'iti. Ili da jedan od vas obavi fiziološku potrebu, nakon toga obavezan je da uzme abdest. Kao što i kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, la yakbelu Allahu salate ahadikum ida ahdete hatta yatawadda. Allah neće primiti namaz nijednog od vas kada izgubi abdest. Odnosno, jeli, kada obavi malu ili veliku fiziološku potrebu ili učini nešto drugo što kvari abdest, sve dok se ne abdesti. Ukoliko čovjek sumnja da li se pojavilo nešto kod njega, da li mu je potekla mokraća ili slično, dakle nije otišao da obavi fiziološku potrebu, već tokom sjedenja ili obavljanja nekog napornog posla, učinilo mu se da mu se pojavila mokraća, sve dok dakle ne bude ubijeđen da se pojavila mokraća, sve dok ne ustanovi i ne ubijedi se da se pojavila mokraća, on dakle i dalje ima abdest. Ukoliko dođe do izlaska mokraće na neki drugi otvor, dakle ne na dva prirodna otvora, već na neki drugi način dođe do izlaska mokraće ili izmeta iz čovječijeg tijela, također abdest mu je pokvaren, jeli, poput katetera. Ukoliko dođe do izlaska nečega drugog mimo mokraće izmeta iz čovječijeg tijela, poput gnoja, poput krvi i slično, inšallahu ta'ala, ispravno mišljenje kod islamskih učenjaka jeste da krv ne kvari abdest, da gnoj ne kvari abdest, da sukrvica ne kvari abdest. Brojna predanja, hadisi, kazivanja o ashabima prenose se da su klanjali u ranama iz kojih im je curila krv. Ashabi vodili su bitke. U bitkama bili mnogo ranjavani, nisu ostavljali namaz. Klanjali su namaze, a iz njihovih rana curila im je krv. Brojni hadisi govore o tome, tako da uz Allahovu dozvolu, jeli pojava krvi iz ljudskog tijela ne kvari abdest. Zatim ono što kvari abdest, nakon čega više nemamo abdesta, jeste duboki san, gubljenje svijesti na bilo koji način, dakle da čovjek izgubi svijest, bilo da zaspi ili da izgubi svijest, da padne u nesvijest, time dakle gubi abdest. Neophodno je kada se probudi ili kada dođe sebi, kada dođe mu svijest, kada mu se vrati svijest, neophodno je da ponovo uzme abdest, jer je time, jeli, izgubio abdest. Dremovnost, jeli, ukoliko čovjek malo zadrijema, zakunja, ne izgubi potpuno svijest, ne zaspi dubokim snom, dakle, ta dremovnost
jeli, ne kvarimo abdest uz Allahovu dozvolu, kako se prenosi da su ashabi sjedili u mesdžidu džamije Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bili su naslonjeni na stubove palme i znali bi neki od njih da kunjaju. Međutim, kada bi se proučio ikamet za namaz, ustajali bi i klanjali bi i ne bi se abdestili. Također, ono što kvari abdest, nakon čega više nemamo abdesta i ukoliko želimo klanjati, moramo ići i uzeti abdest, jeste doticanje spolnog organa. Doticanje spolnog organa bez pregrade, bez dakle zastora, odnosno bez veša, da čovjek ne dotakne preko veša spolni organ. Ukoliko dotakne preko veša, dakle nema smetnje, to ne kvari abdest, međutim, bez pregrade, ukoliko dotakne čovjek svoj spolni organ, time, dakle, gubi abdest. Pojedini islamski učenjaci uslovljavaju da to bude sa strašću i slično, međutim, najbolje je izaći iz tog razilaženja i otići uzeti abdest. I svakako, ukoliko čovjek učini djelo koje ga izvodi iz islama, time ga izvodi i iz abdesta. Takvo djelo ga izvodi i iz abdesta. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ. Onaj koji izađe iz imana, onaj koji uznevjeruje, time mu bivaju poništena sva njegova djela. Pa dakle i dotično djelo u kome se nalazio, odnosno abdest. Dakle, obavljanje male ili velike nužde, fiziološke potrebe, izlazak mokraće, izmeta iz čovječijeg tijela, kvari abdest. Dubok san, gubljenje svijesti, kvari abdest. Doticanje spolnog organa kvari abdest. Zatim, djelo koje čovjeka izvodi iz vjere kvari abdest. Također, bitno je napomenuti, slično kao i kod mokraće, ukoliko se pojavi iz spolnog organa čovjeka tekućina uslijed napornog mokrenja. Nakon napornog mokrenja dešava se da iz spolnog organa izlazi određena ili bijela tekućina. Ta tekućina, ako je čovjek nakon obavljanja fiziološke potrebe, male nužde gdje je imao naporno mokrenje, uzeo abdest, pa nakon toga pojavi mu se ova tekućina, ta tekućina mu kvari abdest. Također, tekućina koja izlazi iz spolnog organa uslijed razmišljanja o spolnom odnosu, takva dakle tekućina kvari abdest. Ona dakle kvari abdest i čovjek je obavezan da uzme abdest nakon toga. Zašto je obavezno uzeti abdest? Zbog čega? Koje djelo kada hoćemo da obavimo, obavezni smo uzeti abdest, a za koja djela je lijepo preporučeno uzeti abdest? Svi islamski učenjaci, bez imalo razilaženja, slažu se da je obaveza uzeti abdest za namaz. Kada se želi namaz klanjati, obaveza je uzeti abdest. Svi islamski učenjaci slažu se da je abdest obavezan za namaz. Po pitanju ostalih dijela, ostalih ibadeta, islamski učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. Dakle, razilaze se. Kod obavljanja tavafa oko Kabe ima učenjaka koji kažu da je obavezan abdest, ima učenjaka koji kažu da nije obavezan abdest. Naročito u velikim gužvama čovjek izgubi abdest u toku tavafa, teško se probiti kroz gužvu, otići do mjesta gdje se može uzeti abdest, zatim se ponovo vratiti ukoliko si u nekom krugu, trećem, četvrtom, petom, šestom, možda čak i sedmom izgubio abdest, prošlo je mnogo vremena, moraš ponovo iz početka i slično, u tome je tegoba, teškoća za ljude. Pa stoga pojedini islamski učenjaci kažu da nije obavezan abdest prilikom činjenja tavafa i također kažu da nema vjerodostojnog hadisa koji obavezuje na to. Također, oko doticanja mushafa bez abdesta postoji razilaženje kod islamskih učenjaka. Ajeti i hadisi koji ukazuju na obaveznost posjedovanja abdesta kada se želi dotaći Kur'an, kažu islamski učenjaci, komentatori Allahove knjige i učenjaci hadisa, da se ti
kuranski ajeti i hadisi ne odnose na Kur'an, već da se odnose na levhi mahfuz, da ga ne dotiču osim čisti, misli se dakle na levhi mahfuz, njega ne dotiču osim čisti, odnosno meleki pisari i slično. Dakle, bitno je ovo da se zna, da je neophodan abdest za namaz. Kod ostalih dijela ibadeta, islamski učenjaci imaju podijeljeno mišljenje je li abdest obavezan ili ne. U svakom slučaju najbolje je da čovjek bude stalno pod abdestom. I također došlo je u hadisu, doista ne ustrajava u abdestu osim mu'min, osim vjernik. U abdestu ne ustrajava osim vjernik. Pa je najbolje dakle da čovjek bude stalno pod abdestom. A lijepo preporučeno, posebno preporučeno uzimati je abdest u sljedećim situacijama kada se želi učiti Kur'an, svakako zbog posebnosti Allahovog govora, Allahove riječi, Allahove knjige. Također kada se želi zikriti, spominjati, veličati Allah subhanahu wa ta'ala. Zatim, kod svakog namaza, lijepo je dakle uzimati abdest za svaki namaz. Nije obaveza, lijepo je, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nekada bi u određenim situacijama stalno za svaki namaz uzimao abdest. Također, onome koji je džunub, koji nije u mogućnosti odmah da se okupa, lijepo je da uzme abdest ukoliko želi da pije ili da spava. Također, lijepo je preporučeno je uzeti abdest prije samog kupanja. Kao što bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije nego li bi se kupao, saprao cijelo tijelo, prvo bi uzeo abdest kao što uzima abdest za namaz. I svakako, lijepo je preporučeno je od sunneta je da se uzme abdest prilikom odlaska na spavanje. Prije nego li se ode na spavanje, lijepo je preporučeno je uzeti abdest, kao što je to Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam spomenuo u hadisu Bera ibn Adiba, oporučio mu, dao mu uvasijet da kada ode na spavanje, kada želi da ide na spavanje, da prije toga uzme abdest, kao što uzima abdest za namaz i da legne na desni bok. Inšallahu ta'ala u našim narednim emisijama, budući dakle da je ovo bitno, da je bitan abdest, u našim narednim emisijama, ako Bog da, govorimo o greškama, brojnim greškama koje su prisutne u našem narodu prilikom uzimanja abdesta. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas poduči njegovim propisima, njegovoj lijepoj vjeri, da budemo od onih kome Allah subhanahu wa ta'ala želi dobro. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas vrati njegovoj knjizi Kur'an i Kerimu i sunnetu njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam na najljepši način. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu, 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 Allahu.